Dragojević i Aleksandar Nikolić uskoro bi trebalo da posete Egipat gdje bi imali svoj odmor, gdje bi uživali, gdje bi napunili baterije za september mjesec, kada i kreću možda neke nove i radne obaveze. Dejan je pričao da ima u planu nekoliko stvari, sad vidjet ćemo šta je to on ima u planu, da li će mu se to ostvariti, a ovoga puta Aleksandra je na Instagramu podijelila interesantan story kada je pokazala da mačka mrvica ušla je u kofer dok je spremala garderober i izgleda i ona želi sa njima na put. Pa je tako ona i okačila fotografiju predivne mace i napisala hoće i ona sa nama. Dejan i Aleksandra otići će u Egipat gdje će se provesti i vjerovatno ludo zabaviti, povezati se još više, a onda od septembra mjeseca kreću neke možda i nove radne akcije za njih dvoje. Neki su pominjali da će Dejan možda ući u Zadrugu 6 na polovini realitija, da li će to biti tako ostaje se sazna. Dejan je rekao za portale da ima mnogo obaveza i da ima u planu da pokrene svoj lični biznis. Šta je u pitanju, saznaćemo ukoliko se to i realizuje u septembru mjesecu. A da li će zaista povesti u predivnu macu na odmor, saznaćemo.